Hari, reši ga, jedan na jedan. Opa! Šutira, bro, gobre! Tako, bravo, bravo, bre! Bravo, Bekam! Bravo! Puštaj, puštaj, puštaj nazad! Bravo, Mesa, bravo, Mesa, tako! Vule, ulazi u sredinu, Vule, ulazi u sredinu polako! Aj, Vule, aj, Vule, aj, Vule! Ose, bre! Na ose, bre, zašto je? Bravo! Štefane, bre! Offside, Stefan, nebo! Offside, čoveč! Čista! Da me sviraš! Da si bravo! Kako te nije sramota, bre?